Sanski most bombom na pravoslavnog sveštenika. Gost dnevnika, ministar unutrašnjih poslova Stanislav Čađo. Dobro veče. Vjernici i danas u velikom broju pohode vječnu kuću njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Pavla. Počast mu je juče u Beogradu odalo više od 600.000 ljudi. Najveći broj građana Republike Srpske koji nisu bili u mogućnosti da otputuju na sahranu bio je uz naš program. Podaci agencije Mareko govore da je tok sahrane putem radiotelevizije Republike Srpske pratilo više od 800.000 ljudi u Republici Srpskoj. Hvala na velikom povjerenju. Blagoupokojenog patrijarha pamtićemo kao velikog duhovnika i prije svega čovjeka. Sjećaju ga se i monahinje Pećke patrijaršije, čiji je zaštitnik. Nemojte se isekirati i brinuti. Ja ću doći da čuvam Pećku patrijaršiju, a vas ćemo skloniti na bezbednije mesto. To ćemo se sećati uvijek, ali on... Nadamo se da će u večnosti da ispuni tu želju nad nama i da nas štiti svojim molitvama. Sahranu srpskog duhovnog vođe pratile su, nažalost, i nemile scene. I Željeznica Republike Srpske danas najoštrije osuđuju kamenovanje voza sa putnicima koji su išli na sahranu. Voz je kamenovan u noći između 18. i 19. novembra kada je izašao iz stanice u Doboju. Niko od putnika nije povrijeđen. Kome su smetali, još nije poznato. Vrhunac incidenta je pokušaj ubistva pravoslavnog sveštenika u Sanskom mostu. Samo velika sreća od sigurne smrti spasila je sveštenika crkve svetih apostola Petra i Pavla, Slobodana Višekrunu, koji je preživio eksploziju bombe postavljene na vrata parohijskog doma, u kojem živi sa suprugom i troje djece. Samo zahvaljujući sreći, protonamisnik Slobodan Višekruna nije smrtno stradao, jer se u trenutku eksplozije slučajno vratio po zaboravljeni ključ crkve u koju je krenuo. Zbog pretrpljenog šoka u nekoliko navrata zatražio je ljekarsku pomoć. Napravio sam dva koraka od vrata, ništa ne sumnjujući da nešto možda ima ispred vrata i odjednom se začuo ogroman prasak koji me naravno šokirao i trebalo je vremena da svakako da dođem sebi. U opštinskom vijeću u Sanskom mostu najstrožije osuđuju ovaj čin. Tražit ću od nadležnih institucija da se izvrši jedna temeljna istraga, da se privode počinioci i da se kazne. Uviđajem je utvrđeno da je eksplozivna naprava postavljena ispod ulaznih vrata parohijskog doma. S obzirom da je na licu mjesta evidentno postoji osigurač i žica, radi se najvjerovatnije o bombi, o nekim drugim pojedinostima bombe, ne bih mogla dati informaciju. Članovi udruženja raseljenih sanja na Sanska ognjišta oštro su osudili napad na sveštenika. Kada pravoslavni vjernici još uvijek tuguju zbog smrti patrijarha Pavla. Iz kantonalnog MUP-a poručuju da će parohijski dom biti obezbjeđen tokom predstojeće noći. Crkvu i sveštenika Višekrunu posjetio je i episkop Bihaćko-Petrovački Hrizostom. Prije rata u Sanskom mostu živjelo je oko 29.000 Srba, a do danas se vratilo njih oko 2.000. Riječ je uglavnom o starijim mještanima. Škole u Sanskom mostu za sada pohađa 25 djece srpske nacionalnosti. Da je sreća da nema povrijeđenih govori i podatak da se parohijski dom na čijim vratima je bila postavljena bomba nalazi uz osnovnu školu Hasan Kikić. Hram svetog velikomučenika Prokopija u Visokom ponovo meta lopova koji su noćas provalili i iz hrama ukrali krst sa časnog prestola. Ružna poruka i pravoslavnim vjernicima u istočnom Sarajevu. Na zidu crkve svetog Vasilija Ostroškog nepoznati počinioci nacrtali su polumjesec i zvijezdu. Huligani su pod okriljem noći oskrnavili crkvu koja se nalazi blizu entitetske linije. Starješinu hrama o grafitu obavijestili su vjernici. Rekao mi u crkvi da postoji grafit na oltarskom dijelu sa istočne strane. Izašao sam i video sam da postoji taj grafit. Policija istočnog Sarajeva smatra da je riječ o potpirivanju nacionalne i vjerske mržnje. Policijska stanica istočnog Sarajeva izvršila uviđaj i protiv NN lica nadležnom tužilaštvu podniče izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Crkva Svetog Vasilija Ostroškog često je bila meta huligana iz federalnog Sarajeva koji su čak 8 puta skrnavili hram, krali priloge vjernika, lupali stakla. Policija je otkrila počinioce grupu Bošnjaka i napadi su prestali, sve do noćas. Ja ne mogu da
shvatim da neko može da pravi ove grafite povodom sahrane patrijarha Pavla, a verovatno da je to bilo uzrok. To se moglo i očekivati, kažu stanovnici Istočnog Sarajeva, obzirom da su dnevne novine koje izlaze u Federaciji Bosne i Hercegovine proteklih dana bile prepune neumjesnih tekstova i kritika na račun srpskog patrijarha Pavla. Takav stav vjerovatno i ohrabrio huligane da oskrnave pravoslavni hram u Istočnom Sarajevu. Dejana Radovanović, Šarenac za Dnevnik iz Istočnog Sarajeva. A sada o onima od kojih očekujemo da stanu u kraj ovakvim i sličnim događajima. Povodom krsne slave Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, Svetog Arhangela Mihajla i Dana Visoke škole unutrašnjih poslova, u Banja Luci je promovisano 103 diplomirana pravnika unutrašnjih poslova.